sve kulturne ustanove u gradu podižu svoju suradnju na jednu veću razinu. Shvatili smo da bez suradnje nema ni napretka, a evo pet ovih ustanova sa hrvatskim predznakom htjeli smo se skupiti i obilježiti ovo božićno razdoblje koje je pred nama i da se podružimo međusobno i s našim prijateljima i partnerima da čestitamo jedni drugima božićne i novogodišnje blagdane i da u jednoj opuštenoj atmosferi se malo podružimo. Jeste li vi, to je vaše ustanove ili zadovoljne ovu godinu, što očekujete za sljedeću? Pa godina je bila u svakom slučaju uspješnija od prethodne, samim tim sam zadovoljan, nadam se da će nova godina 2017. donijeti nove iskorake i u našem poslovanju, a također se nadam i ostale kolege da će biti zadovoljni.